Isus se vraća u nebo. Na dan kada je Isus ustao iz mrtvih, dvojica njegovih učenika su išli u obližnji grad. Dok su hodali, pričali su o onome što se dogodilo Isusu. Nadali su se da je Isus Mesija, ali onda je ubijen. A onda su žene rekle da je opet živ. Nisu znali u šta da veruju. Isus im se približio i krenuo sa njima, ali ga nisu prepoznali. Pitao je o čemu govore i rekli su mu o svim značajnim stvarima koje su se desile u vezi Isusa tokom prethodnih nekoliko dana. Mislili su da razgovaraju sa posetiocem koji nije znao šta se desilo u Jerusalimu. Onda im je Isus objasnio šta je Božja reč rekla o Mesiji. Podsjetio ih je da su proroci rekli da će Mesija patiti i biti ubijen, ali će se ponovo pojaviti na treći dan. I tako su stigli u grad gdje su planirali da ostanu. Bilo je gotovo veče. Ta dva čoveka su pozvali Isusa da ostane s njima, pa je i učinio. Kad su bili spremni da večeraju, Isus je uzeo hleb, zahvalio Bogu za to, a zatim ga je razlomio. Odjednom su prepoznali da je on Isus, ali u tom trenutku nestao je iz njihovog vida. Međusobno su govorili jedan drugom, to je bio Isus. Zato su naša srca gorela kad nam je objašnjavao Božju reč. Odmah su se vratili u Jerusalim. Kada su stigli, rekli su učenicima, Isus je živ, vidjeli smo ga. Dok su učenici pričali, Isus se iznenada pojavi u prostoriji s njima i reče, mir vam. Učenici su mislili da je duh, ali Isus je rekao, zašto se bojite i sumnjate? Pogledajte moje ruke i stopala. Duhovi nemaju telo kao ja. Da bi dokazao da on nije duh, tražio je nešto za jelo. Dali su mu komad pečene ribe, a on je jeo. Isus je rekao, rekao sam vam da sve što je napisano o meni u Božjoj reči mora biti ispunjeno. Tada im otvori da bi mogli razumeti Božju reč. Rekao je, napisano je još davno da će Mesija patiti, umreti i ustati iz mrtvih trećeg dana. Također je napisano u spisima da će moji učenici propovedati da se svi ljudi moraju pokajati kako bi dobili oproštaj za svoje grehe. Oni će to učiniti počevši od Jerusalima, a potom će ići svim narodima širom sveta. Vi ste očevici ovoga. Tokom sljedećih 40 dana Isus se svojim učenicima pojavljivao mnogo puta. Jednom se čak pojavio pred više od 500 ljudi. On je svojim učenicima dokazao na mnogo načina da je živ i učio ih o Božjem carstvu. Isus reče svojim učenicima, data mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Zato idite i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Učite ih da drže sve što sam vam zapovedio. Zapamtite, uvek ću biti sa vama. 40 dana nakon što je Isus ustao iz mrtvih, rekao je svojim učenicima, ostanite u Jerusalimu dok moj Otac ne pošalje Duha Svetog. Isus ih je sve blagoslovio, a onda se uzneo u nebo. I oblak ga je sakrio od njihovih pogleda. Isus je seo sa desne strane Boga da vlada nad svim što je stvoreno.